Sve po blagoslovu našeg svetijejšeg patrijarha, a dobrotom starešine u osvetovom hramu, oca vladike i njegovog bratstva i svih vas. Divno je sabrati se u ime Gospodnje, divno je sabrati se oko svete čaše, jer jedino preko svete čaše dobijemo lek netruležnosti, lek besmrtnosti. Tako da ovo sabranje dobija na jačini i na važnosti upravo zbog toga, jer svaka druga sabranja, ako nemaju taj cilj i ne vode ka tome cilju, mogu da budu promašaj i zamor, tela i duši. Evo, čuli smo današnje evanđelje koje govori upravo o tome kako je naše oko, tako će biti i naše telo. Ako je naše oko zdravo i svetlo, i naše će telo biti zdravo i svetlo. Zašto? Gledat ćemo ga u pravom svetlu. A opet, ako je oko kvarno, onda ćemo sve videti iskvareni očima. Ako je u nama, u našoj duši svetlost, sve ćemo svetlo vidjeti. Ali ako umjesto svetlosti u našoj duši tamo, kako li će već biti tamo? Šta to znači? To je duhovni smisao da ćemo sve mračno vidjeti. Ne možemo služiti dva gospodara. Ili ćemo služiti Bogu ili Bogu. Mamon je bog bogatstva. Feničani su imali čak kip Mamon. I molili su se da budu bogati. Nije lako biti bogat. To je evanđelje kaže u drugom delu. Teže je bogatašu uđu u carstvo Božje nego li kamili bez prozigrene uši. To ne znači da je nemoguće. Zato što često bogatstvo stvara roba. Jer bogatstvo bude Bog. A čovek koji je bogat postane rob i bogatstvo mu služi na duše gubku. Izgubi dušu. Zaboravljamo da je briga Božija prema svemu onome što je stvorio. A najviše prema čoveku. Čuli smo danas što u evanđelju. Da brine o pticama nebeskim koje Bog hrani. O bilju, o cveću, čak kaže za ljiljana, obuče se više i bolje nego Solomon u slavi svojoj. Pa opet ono su peć baci. A zar neće brinuti o vama malo vernije? Hristus kaže. Tako da briga Božja je o nama zaista apsolutna. A naša briga prema Bogu, može se reći, nikakva. Time najmanje brinemo o svojoj duši. Jer na kraju Gospodi kaže u evanđelju današnjem, najpre ištite carstva Božijega i pravde njegove. Jer ako ištemo carstva Božijega, sve će nam se drugo dodati. Eto, suština današnjeg evanđelja u tome, da brinemo o carstvu Božijem. Jer ako ne brinemo o carstvu Božijem, za koje smo stvoreni, za koje je sišao Sin Božiji, stradao, ubijen bio,
umro i vaskrsao. I time nam proputio put u Carstvo Božije. Pa zar se ne treba boriti za Carstvo Božije koje je večno, a zaboraviti malo ovo koje je prolazno. Zaboraviti mamona, zaboraviti strasti koje nas vuku stalno na nižom dubinu zemlje, a kroz nju moramo proći. Kroz zemljicu, majčicu do Carstva Božijega. Zato da se ne plašimo iskušenja, da se ne plašimo izazova, ali da stalno pred nama bude ona svetlost zdravog oka, zdravog uma, svetlost Božija. Još jednom blagodarim što mogu da vidim lica vaša, to jest lica brata svoga, jer u paklu je najteža kazna što ne vidi lice brata svoga. I ovde treba da se trudimo da zaista možemo da gledamo i da vidimo lice brata svoga, jer je u njemu lik Hrista. Neka ste blagosloveni.